ko živi ako umire u Gazi, odlučuje izraelski sistem umjetne inteligencije Lavanda. Daleko od inteligentnog, Izrael je tolerirao i do 100 kolateralnih civilnih žrtava za samo jednu potencijalnu metu. Ovaj AI sistem je vršenjem opsežnog nadzora u Gazi obilježio najmanje 37.000 Palestinaca kao osumnjičene teroriste. Prema svjedočenju 6 izraelskih vojnih zvaničnika za istraživački izvještaj izraelskog magazina Plus 972 i Local Cola. I tako ih učinio metama izraelskog bombardovanja. Lavanda je bez gotovo ikakve ljudske provjere rangirala svakog pojedinca u Gazi na skali od 1 do 100, prema vjerovatnoći da je uključen u vojno krilo Hamasa i palestinskog islamskog džihada. Neke od meta koje je sistem greškom označio bili su rođaci Hamasovih operativaca, oni na društvenim mrežama povezani s članovima Hamasa, pa čak i ljudi koji slučajno imaju ista imena kao Hamasovi operativci. Razvila ga je elitna obavještajna divizija izraelske vojske, jedinica 8200. A jedina ljudska provjera sistema bila je da potvrde da je meta muškarac. Uprkos procjeni izraelske vojske da neki od pojedinaca koje je umjetna inteligencija identificirala ne mogu biti povezani s palestinskim grupama otpora, popis za ubijanje smatrao se konačnim. Izvještaj otkriva da je tokom prvih sedmica bombardovanja izraelska vojna komanda dozvoljavala ubistvo do 20 civila u okolini, kad god je sistem identificirao osobu za koju je procijenio da je niži član Hamasa. U slučaju viših Hamasovih operativaca za gađanje jedne mete, odobravano je preko 100 kolateralnih civilnih žrtava. Jedan vojni zvaničnik je za izvještaj naveo da je granica greške programa blizu 10%, a jedna od grešaka je bila ako bi potencijalna meta dala svoj telefon muškom rođaku. Ta osoba postaje meta i biva bombardovana zajedno s cijelom svojom porodicom. Pored Lavande korišteni su i sistemi umjetne inteligencije gdje je tata i Evanđelje. Prvi je korišten za bombardovanje porodičnih domova kada osumnjičeni uđe u kuću, a drugi za identifikaciju objekata u kojima osumnjičeni djeluju. Prema izvještaju, zapanjujući broj smrtnih slučajeva u Gazi, upravo je rezultat izraelskog stavljanja umjetne inteligencije u svrhu ratovanja, što su u posljednjem izvještaju osudili eksperti UN-a.